Zadaci ostaju isti kao i u prethodnoj godini, u prethodnoj i kalendarskoj, budžetskoj godini i u školskoj godini, a problema naravno ima više zbog toga što posmatramo to kroz prizmu te ekonomske globalne situacije. Naime, znamo da je restriktivan budžet i na nivou Republike donijeta i naša odluka u budžetu za 2009. godinu je rađena tako. Budžet je naime 50% razvojni, a ide se na to da se ide u nove investicije, a stav opštine i uopšte rukovodstva je takav da naše obaveze prema ovom segmentu, znači mislim prije svega na osnovno, srednje obrazovanje i predškolsko vaspitanje i obrazovanje, ostane isti. Ovde se pre svega misli na prava koje ostvaruju deca u predškolskoj ustanovi, tačnije finansiranje njihovog boravka, obaveze regresiranja troškova prevoza učenika srednjih škola sa teritorije naše opštine, koje je i dalje po aktu predsjednika opštine iz ove godine isti kao i prethodne, što podrazumeva da naš lokalni prevoznik Lasta finansira 40% ekonomske karte, a opština učestvuje sa 60%, tako da je karta za učenike srednjih škola potpuno besplatna, čime se pomaže budžet roditelja i porodice, kaže Olivera Močević i dodaje da je još jedan od važnih programa koje sprovodi opština putem odeljenja za društvene delatnosti u cilju pomoći porodičnom budžetu i zdravlju dece, projekat besplatne užine. Ovih godine u budžetu opštine planirano je 20 miliona za te namene. Akt koji je donio predsjednik kao naredbodavac budžeta se odnosi na to da svi predškolci, govorim o djeci koja pohađaju pripremni predškolski program, a ima ih negdje oko 460 na teritoriji naše opštine, i svi učenici osnovnih i srednjih škola na teritoriji opštine, znači imaju pravo na besplatnu užinu koja se priprema u predškolskoj ustanovi i distribuira, znači na osnovu javne nabavke koju je sprovela predškolska ustanova. Tako da za sada imamo, da tako kažem, pozitivna iskustva. Mi smo proveli jednu anketu među roditeljima, više od 90% njih je za takvu vrstu užine. Mi se dalje trudimo da ne bude bacanja. Ovim putem apelujem na, prije svega na roditelje, da utiču na svoju djecu, da ne daju novac, jer je užina koja se daje u školi i prije svega kvalitetna i besplatna, da ne izlaze napolje, da ne bi eventualno ugrozili svoju bezbjednost, i na taj aspekt kad smo, znači, obratili pažnju. A s druge strane apelujem i na direktore s kojima smo mi u stalnom kontaktu, imamo izuzetno dobru saradnju, znači da se pojačaju dežurstva, da se pojača angažovanost svih zaposlenih ustanovi da bi ta užina, znači odnosno taj projekat zaživio u potpunosti.